Svi putevi na teritoriji grada Pirota su prohodni. Snega i poledica najviše ima ka planinskim selima, zbog čega se apeluje na opreznu vožnju. Ekipe javno-komunalnog preduzeća su na terenima, čiste putevi u gradu i selima, neprestano 24 časa. Juče smo dobili informaciju od sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije da će tokom jučerašnjeg i današnjeg dana do ponoći sigurno padati sneg u većim količinama preko 10 cm visine u periodu od 12 sati padavina. Što se tiče grada, znači službe rade svoj posao, dakle sneg pada kako pada, situacija takva kakva jeste, ali je situacija u redu. A što se tiče sela, evo sada se radi, prvo je tokom noći rađen sela oko grada, to je prvi prioritet, a sad idemo u drugu zonu, to su brdsko-planinska sela i već se radi na tim prostorima. Mi smo velika teritorija, ima puno lokalnih puteva i mašinerija i službe su tolike koliko mogu da završe, tako da ponekad ne može to da se uradi odmah, ali u periodu od nekoliko sati mogu da se urede putevi ka onim selima koja su najzabačenija u planinskim uslovima gde su velike padavine i gde je potrebna obavezna intervencija službi jer su to i staračka domaćinstva. Mi pozivamo ujedno i rodbinu da budu stalno u kontaktu sa svojim rođacima na selu i da oni stalno imaju informacije i eventualno nas obavesti ili oni sami intervenišu po bilo kom pitanju, snabdevanje hranom, lekovima ili dovoženjem i prevozom do grada. Evo i mi imamo takve intervencije i radit ćemo po tome. Osim javnog preduzeća Komunalac, rade i ekipe Šumskog gazdinstva Pirot i preduzeće Saša Rengelov.